Pozdrav iz Jagodine za sve gledalce Kopernikus televizije, kolege i goste u studiju. U našem gradu je hladno, trenutna temperatura je oko 4 stepena, a meteorolozi za ovaj vikend u našem gradu najavljuju smenu oblaka i kiše. Crveni krst grada Jagodine tokom godine sprovodi veliki broj različitih aktivnosti koje su namenjene ljudima svih starosnih generacija, od edukativnih tribina pa sve do akcija dobrovoljnog davanja krvi. Crveni krst pomaže i onima kojima je pomoć najpotrebnija u materijalnom smislu, a to čini kroz jedan od svojih 10 programa koji nosi naziv Briga o starima. Da čujemo šta o tom programu kaže sekretarka Crvenog krsta u Jagodini Tatjana Ristić. Crveni krst Jagodina prati 29 porodica sa 52 člana, gde zaposleni i volonteri Crvenog krsta obilaze ova domaćinstva i odnose im neophodne životne namirnice, koje u stvari najviše obezbeđujemo putem donatorstva. I vrlo je značajno da su to ljudi koji su u situaciji da ne mogu da rade, imaju ili neke minimalne penzije ili su u stanju socijalne potrebe, korisnici su novčane socijalne pomoći Gradskog centra za socijalni rad. Moram da istaknem da je mapiranje tih ljudi, izbor, dobar, pre svega zahvaljujući saradnji sa Udruženjem penzionera grada Jagodina, koji na terenu imaju dobre podatke i realnu situaciju, kao i ljudima koji su u mesnim kancelarijama u pojedinim selima. Čuli smo šta iz Jagodinskog Crvenog krsta kažu o ovom programu. Ovo je jedna svakako humana i lepa stvar, a mi ćemo vas i dalje izveštavati o njihovim aktivnostima. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Za Kopernikus televiziju, Dušan Miletić.